Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Cvijanović nema odgovora na upitnik Europske komisije. Za akcize potrebna većina u parlamentu BiH. Oslobađajuća presuda za novinare Elta TV. Derventa, radnici Unisa i dalje bez plate, traže stečaj. Jako nevrijeme juče pogodilo pojedine dijelove Srpske. Britanija, nivo prijetnje od terorizma kritičan, raspoređuje se vojska. Sutra oblačno i svježije, mjestimično kiša. Predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je danas u Sarajevu nakon sastanka članova predsjedništva BiH sa predstavnicima institucija Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i Federacije BiH da Republika Srpska još nije dostavila odgovore na upitnik Evropske komisije i da ih ne može ni dostaviti dok ne budu jasno definisane procedure. I nakon današnjeg sastanka puno usta evropskog puta. Svi bi u Evropu, ali teško će se dogovoriti kako. Od 9. decembra, kada je evropski komesar za proširenje Johannes Hahn donio upitnik na koji Bosna i Hercegovina mora odgovoriti ukoliko želi postati članicom zajednice evropskih zemalja, ni jedno pitanje na državnom nivou nije odgovoreno. Ne postoje zajednički odgovor. I još se nije ušlo u pripremu zajedničkih odgovora. Svaki nivo vlasti ima svoje, ali to nije odgovor BiH. BiH će odgovor biti kad to stavite i kad BiH zajednički, kroz konsenzus, kroz mehanizam koordinacije, dođe do tog odgovora. Još nisu cijele radne grupe. Sastanak članova predsjedništva sa predstavnicima svih nivoa vlasti bio je samo želja da se konačno stimulišu svi učesnici kroz mehanizam koordinacije i počnu pripremati odgovori. Mi moramo prvo da omogućimo da funkcioniše mehanizam koordinacije, moramo da imamo jasno uspostavljene procedure, već ih imamo, moramo da ih se pridržavamo i moramo da napravimo jedan ključni korak koji znači otkočiti proces, a to znači ući u proceduru, dakle objedinjavanja svih ovih dakle odgovora koje imamo. Što se tiče same federacije, dakle koju pokrivam ja, mi smo otprilike preveli sve materijale, imamo znači još tri da kažem oblasti predat, do petka ćemo to uraditi. A pored problema prevođenja 24.000 stranica, za što je neophodno obezbijediti od 60 do 90 prevodilaca, a za što nije ni raspisan tender, problem je i usaglašavanje zajedničkih odgovora. Kako ćete odgovoriti zajednički na pitanje da li Bosna i Hercegovina planira ustavne promjene? Vjerovatno će se desiti da će se morati napisati u odgovoru ovi misle da treba, a ovi misle da ne treba. I sam predsjedavajući pristavuje da postoje bazična neslaganja, pa je sada već sigurno da će evropski put pričekati. Kraj maja krajnji je rok za dostavu odgovora Evropskoj komisiji na 3242 pitanja iz upitnika. Iako je već 4 puta doživjela fijasko, priča o akcizama po 5. put mogla bi se naći u predstavničkom domu. Iz Uprave za indirektno oporezivanje najavljuju da će do kraja sedmice biti upućen prijedlog o izmjenama zakona o akcizama, a na čiju inicijativu ostaje nepoznato. Upravi za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine entitetske vlade nisu sugerisale da u parlamentarnu proceduru ponovo uputi set zakona o akcizama. Što se tiče vlade Republike Srpske, mi nismo nikome rekli da upućuje novi prijedlog. Te morate prvo da imate osiguranu parlamentarnu većinu da biste mogli da pošaljete zakon, jer nema smisla da mi to probavamo ili da tamo neko to probava i 100 puta šalje, 100 puta pada. Dakle, to je neozbiljno. Mi također kao vlada nismo dali nikakvu instrukciju svojim predstavnicima u Upravi za indirektno oporezivanje, jer mislimo da treba jednostavno objasniti možda znači, javnosti o čemu se radi. A ko će snositi odgovornost što je sve otišlo u krivu stranu i što BiH ostaje bez novih saobraćajnica, a koje su se trebale graditi od akciza, ostaje nepoznato. Mislimo da je sve skupa otišlo u krivu stranu, nekako je neko instalirao da ćemo mi krpiti budžetske rupe, a to je nemoguće odatle uzeti u budžet, mislim ni do sad nije bilo moguće jer je to, znači obojen novac koji direktno nije dao to cestama. To je jedna stvar i druga stvar je da će to jako poskupiti životne namirnice. Mi smo radili analizu unazad 5 namirnica, pokazalo se da ulje i šećer su rasli kad je nafta jako padala, a da je pšenica i hljeb stagnirali. Federalni premijer ističe da je neko u javnosti stvorio pogrešnu percepciju da će doći do poskupljenja životnih namirnica. To je jedna, da kažem, potpuna
pogrešna percepcija, a na kraj krajeva ciljalo se da će poskupiti životne namirnice, a mi svega 23,7% životnih namirnica kao Bosna i Hercegovina proizvodimo za sebe. Znači, naše se životne namirnice proizvode šećer u Južnoj Americi, ulje u Srbiji jer odakle dolazi sačma, pšenca u Mađarskoj i konditorski proizvodi Srbija i Hrvatska. Inače, primarna obaveza da izloži svu pozitivnu argumentaciju uvođenja akciza bila je na predsjedavajućem Denisu Zviziću, koji to nije uspio prethodna 4 puta, kada su akcize doživjele potpuni debakl. Policijska uprava Trebinje dostavila je tužilaštvu Bosne i Hercegovine izvještaj protiv lica čiji su inicijali DJ zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivična djela, ratni zločin protiv civilnog stanovništva i ratni zločin protiv čovječnosti na području opštine Konjic tokom 1992. godine. U saopštenju iz Policijske uprave Trebinje navodi se da je u tom periodu prijavljen u svojstvu zamjenika komandanta Vrhovnog štaba Armije BiH, komandanta teritorijalne odbrane za Hercegovinu i kao jedan od osnivača Patriotske lige za Hercegovinu kršio pravila međunarodnog humanitarnog prava, prvenstveno odredaba Ženevskih konvencija za vrijeme oružanog sukoba u Bosni i Hercegovini. Prema nezvaničnim saznanjima SRNE, izvještaj je podnesen protiv Jovana Divjaka iz Sarajeva, koji se između ostalog tereti da je znao za postojanje logora Čelebići, a ništa nije učinio da bi spriječio protivpravno lišavanje slobode više stotina civila srpske nacionalnosti, od kojih je njih 18 podleglo, dok je više desetina žena silovano. Sud Bosne i Hercegovine danas je oslobodio predsjednika udruženja porodica nestalih lica Sarajevsko-Romanijske regije Milana Mandića i novinare televizije Elta optužbi za izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti. Krivičnu prijavu protiv Mandića i novinara Elta televizije podnijeli su predstavnici bošnjačkih udruženja iz Srebrenice zbog Mandićeve izjave 19. februara 2014. godine, kada je u vezi sa javnim istupima Munire Subašić, Hatidže Mehmedović, koje predstavljaju udruženje Majke Srebrenice, između ostalog rekao da će njihove govore stići Božja pravda. Mandić je oslobođen optužbe da je tokom intervjua u emisiji U sred srijede na televiziji Elta izazvao mržnju ili netrpeljivost, rekavši da su zločini u Srebrenici nad Bošnjacima bili pravedna osveta i Božja pravda. Pravno lice Stijena iz Ljubinja, čija poslovna jedinica djeluje u okviru Elte, te glavni i odgovorni urednik Dejan Rakita, odgovorni urednik Marijana Savić i urednik informativnog programa Mira Kostović, koja je vodila intervju sa Mandićem, oslobođeni su optužbe da su pomogli i omogućili izvršenje ovog krivičnog djela. Obrazlažući presudu, sudija Biljana Ćuković je rekla da sud Bosne i Hercegovine nije prepoznao ni jedan element iz optužnice, te da je pregledom snimka sporne emisije utvrđeno da Mandić nije počinio krivično djelo koje mu je stavljeno na teret. Mandić je svoju izjavu korigovao pri samom kraju, rekavši kako zločinci nemaju vjeru i naciju, te da su svi isti, što po ocjeni suda daje drugu dimenziju. Tužilaštvo je u optužnicu ubacilo dio Mandićeve izjave, što predstavlja vađenje iz konteksta, a što je sudu nedopustivo. Ćukovićeva je dodala da je sudsko vijeće zaključilo da Mandić nije negirao zločine počinjene nad Bošnjacima u Srebrenici, te da tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije dokazalo elemente koji predstavljaju obilježje krivičnog djela. Sud smatra da Mandić ima pravo tumačiti svoje ubjeđenje i da iznese svoje viđenje o dešavanjima, što predstavlja pravo na slobodu izražavanja. Optužnica od samog početka nije bila profesionalna, jer se podleglo pritisku žrtava koje su tvrdile da su uvrijeđene, u čemu nema obilježja krivičnog djela, rekao je nakon ročišta branilac novinara Elte Vlado Adamović. Ali je vrlo važno da je sud prepoznao i odbranio slobodu govora. Dakle, i među profesionalcima je vrlo tanka granica između govora mržnje, neprimjerenog govora i slobode govora. Meni je posebno drago što je grupa mladih profesionalnih novinara uspjela dobiti satisfakciju da su svoj posao uradili kako treba, a da je Elta televizija profesionalna televizija koja nije raspirivala nacionalnu netrpeljivost govora mržnje. Svi optuženi su oslobođeni obaveze plaćanja troškova sudskog postupka. Na ovu presudu postoji mogućnost žalbe u roku od 15 dana. Radnici Derventskog Unisa, njih oko 200, i dalje su bez plata i u štrajku. Ni današnji pregovori sa upravom preduzeća nisu dali rezultate. Po onoj staroj, para nema, plata neće biti. Razočarani neispunjenim obećanjima, izlaz vide jedino u stečaju. Ovo je neko uništio svijest. Ovo je neko... Liga svog klupa je polako, idu jedan po jedan, nestaju.
Muko moja, ovo je kuća bez domaćina, hoćemo stečaj ili blokade. Ovo su samo neke od reakcija radnika nakon još jednog neuspjelog pregovaranja sa predstavnicima uprave preduzeća iza zatvorenih vrata. Na pregovorima sa sindikatom Unisa nije bilo ni generalnog direktora ni većinskog vlasnika Unisa Balkan Stila, iako su tvrde u sindikatu iz uprave sami inicirali sastanak. Poslan je tek izaslanik iz sestrinske firme Agroherca koji radnicima ni mogao da obeća ništa konkretno. Nakon ovoga uslijedio je još jedan sastanak sindikata i radnika da odluče šta će i kako dalje. Za danas zakazani sastanak predstavnika sindikata Unisa Derventa i predstavnika beogradske firme je propao. Radnicima je predloženo da sačekaju još 7 dana i ponovo predstavnici sindikata dođu na sastanak u srijedu. Međutim, radnicima je srijeda daleko. Oni pošto poto zahtijevaju stečaj. Na licima radnika duboko razočarenje, toliko da više ne žele ni da govore o svojim mukama, da samo u ovoj godini nisu primili 4 plate, da ih guše jadina i maština, da im stomaci krče od gladi, a gomilaju se računi i krediti koje moraju platiti. Osim na imaštine boli ih i to što uprava, kažu, izbjegava razgovore sa njima. 0 bodova. Šta ste odlučili? Ništa. Stečaj gotovo, tako plaćaš. Ništa, kao i do sad. Ste čekati tu srijedu koja se... Pa hoće. I onda... Pa vidit ćemo šta će biti, evo i gospodin Pevulić je rekao, tražit ćemo stečaj i to je jedino rješenje, mislim. Jer manipulišu nas svjesno, ne daju nam novac koji smo zaradili, koji nam pripada. Mislite li da je stečaj rješenje? Mi mislimo da je rješenje da nam izmire obaveze, ali ako ne htjedemo izmirivati obaveze, vrijeme nam curi, postajemo sve gladni, mislim, bjedni. Radnici nade ne polažu ni u restrukturisanje započeto prošle godine, a više ni u pregovore. Izlaz vide jedino u stečaju, nadajući se da će iz stečajne mase dobiti ono što ih sleduje. Znači, nama je u ovom trenutku najbitnije da riješimo agoniju u kojoj se nalazimo, jer ova agonija traje od 2013. i jednostavno više nemamo snage da ostajemo u tome, bez obzira da li uspjeli se naplatiti ili ne za ono što nam duguju. Ako se i dese razgovori uprave sindikata za 7 dana, u Granskom sindikatu metalske industrije tražit će pismene garancije isplate plata za posljednja 4 mjeseca. Muči ih to što o ljudima koji su stekli uslov za penziju niko i ne govori. Što se tiče stečajne mase, teško je razgovarati zato što znamo da je Unis prezadužen s jedne strane, a ukoliko bude stečajne mase, radnici su u prvom isplatnom redu 12 zagarantovanih plata, što znači ukoliko ima sredstava kad se počne unovčavati, onda će radnici dobiti 12 zagarantovanih plata u prvom isplatnom redu. Okružni privredni sud u Doboju pokrenuo je postupak restrukturiranja Unisa u septembru prošle godine jer ova fabrika godinama postoji u minusu. Utvrđena potraživanja povjerilaca Unisa iznose oko 493 miliona maraka. Radnicima je priznat dug na 24 plate. Unis duguje oko 17 miliona maraka poreskoj upravi, a prijavljene obaveze na osnovu PDV-a su 21 milion. Pitanje da li će stečaj biti jedini izlaz za napaćene Unisove radnike i hoće li biti dovoljno stečajne mase za naplatu dugova nije jedino koje se nameće. I dalje su otvorena pitanja ko je, kako i zašto dozvolio propast derventskog preduzeća. Jako nevrijeme pogodilo je sinoć opštinu Modrića, a u pojedinim mjestima proglašeno je i vanredno stanje. Nevrijeme je pričinilo veliku štetu na putevima, mostovima i poljoprivrednim usjevima. Najviše su stradala mjesta Koprivna i Vranjak, ali i u drugim selima koja gravitiraju Trebavi, Krčevljanima, Riječanima, Babešnici te Botajici na Vučjaku je veoma teško, zbog čega je Republička uprava civilne zaštite na zahtjev načelnika opštine jutros angažovala i mašinski tim. Koprivni su 2 porodice evakuisane, bujica je odnijela betonski most. Drago Milićević je od sinoć odsječen od svijeta. Nizbrdo ide ko splavovi. I ja sam gledam na prozor, nestade mosta, ograda, sruši se i nema. Ne možeš ni izaći, ne možeš ni proći ovamo, dubina. Poslije kad sam došao, onda sam tek vidio katastrofu. U mjesnoj zajednici Koprivna, čim je prošla oluja, izašli su na teren da pomažu građanima. Sa opštinom su napravljeni prioriteti u saniranju štete. Saniranje puteva, da se napravi prohodni, da možemo voziti ljude, doktoru i sve. Jer dio puteva oko 12 km oštećenih puteva, dio Adarske rijeke, male rijeke, velike rijeke, u velikoj rijeci nam je srušen potporni put, za skelu nam je uništen. U Koprivni, Koprimskoj Trebavi, dijelu Vranjaka, Riječanima, Babešnici i Krčevljanima proglašeno je vanredno stanje i formirana komisija za procjenu štete od posljednjeg nevremena. Naš zadatak će biti da pokušamo osposobiti da puteve i da ljudi imaju komunikaciju sa gradom, da imaju sa domom zdravlja, da imaju sa institucijama, ustanovama i tako dalje gdje treba da budu. To bi trebao biti naš zadatak, naravno uz to još ako mognemo da pomognemo ovim ljudima
i napravimo im i njihove pristupne puteve. Noća se od 22 časa u kontinuiranom kontaktu sa načelnikom opštine i on je izrazio potrebu da dođemo sa našim mašinskim timom i mi ćemo tu ostati dok bude potreba, odnosno zahtjev načelnika i stanovništva, da pomognemo koliko toliko da se život normalizuje. Predstavnici vlade i Ministarstva poljoprivrede obišli su područje zahvaćeno nevremenom i obećali pomoć stanovništvu. Nevrijeme praćeno pljuskovima i gradom juče je zahvatilo i dijelove Prnjavorske opštine. Stradali su poljoprivredni usjevi, najvećim dijelom u Donjim Štrpcima i Palačkovcima. Nevrijeme praćeno gradom juče je zahvatilo dijelove Republike Srpske na kojima je pričinjena veća šteta na poljoprivrednim usjevima i zasadima voća. Juče poslije podne led je zahvatio i pojedina područja opštine Prnjavor, tačnije mjesne zajednice Donji Štrpci i Palačkovci. Nekoliko poljoprivrednih domaćinstava ovog mjesta suočeni su sa štetom na poljima žitarica i voćnjacima, a jedno od njih je i domaćinstvo Milivoja Čolića iz mjesne zajednice Štrpci. Imamo preko 75 duluma ječma. A imamo strv, imamo preko 300 duluma svega, tako da smo uložili mnogo smo uložili gnjojiva i hibricida da uništi travu, da ne raste trava, da sve hrana koja se, đubriva koja se ulaže u tu strv, da koristi strva, da koristi travu. Tako da smo zaista imalo ogromno dobar ječam i bilo je dobro, ali nažalost sada nemamo ništa. Čolić kaže da očekuje pomoć nadležnog opštinskog odjeljenja te da je već podnio zahtjev za nadoknadu štete. Ipak kaže da će se od ove nepogode teško oporaviti. Kako ću? Neću, vjerojatno, ako ne bude pomoć. Jer ja, ako bude onako bila kao što je bilo za poplave, onda znači nemamo ništa. A da kaže u nas već 3 godine unazad vuče, em taj grad, em poplave, em suše, a sve ulažeš, ono sve što imaš kroz sebe, ono malo para što imaš, sve uložiš u tu poljoprivredu i evo kao jučer što je desilo, mi sada od tog nemamo ništa. Od kada je počela ovogodišnja sezona protivgradne odbrane na području Republike Srpske, do sada je ispaljeno oko 150 protivgradnih raketa zbog nevremena, od toga 129 raketa juče, a dejstvo je i dalje u toku, potvrdio je direktor preduzeća protivgradna preventiva Republike Srpske Tihomir Dejanović. On je rekao da je u toku ciklusa razvoja oblaka i padanja grada na području Prnjavora na snazi bila zabrana kontrole letenja za ispaljivanje protivgradnih raketa, te pojasnio da se zabrane moraju poštovati zbog bezbjednosti letenja. Od 15 časova malo se zakomplicirala situacija sa kontrolom letenja. Znači, mi smo podređeni kontroli letenja, to je BH Hansi, pošto je sigurnost vazdušnog saobraćaja prioritetna. Znači, u tim momentima kad imamo avio saobraćaj, mi ne smijemo da ispaljujemo protivgradne rakete. U periodu iza 15 časova mi smo imali razvoj gradopasne oblačnosti od Dervente, Srpca, Prnjavora i baš upravo kad ste spomenuli, znači područje opštine Prnjavor, imali smo jednu zabranu tokom koje je došlo do potpunog razvoja grada opasne oblačnosti i pojava grada i šteta na terenu. Mi smo uspjeli da ispalimo 10 protivgradnih raketa, međutim to nije znači ono što je trebalo da se ispali. Znači uprkos toj zabrani mi smo nešto dejstvovali, ali to nije bilo dovoljno. Hidrometeorološki zavod Republike Srpske za sutra najavljuje vrijeme slično današnjim, sa čestim pljuskovima i grmljavinom, a moguće su i lokalne nepogode sa gradom. Aerodrom Nikola Tesla Beograd donirao je aerodromu u Banja Luka transportni sistem u vrijednosti 70.000 maraka. Ugovor o donaciji danas su potpisali vršilac dužnosti generalnog direktora aerodroma Nikola Tesla Saša Vlajsavljević i generalni direktor aerodroma Banja Luka Miroslav Janjić u prisustvu ministra saobraćaja i veza Republike Srpske Neđe Trninića. Kako bi malo potpomogli kolege kojima je svaka pomoć dobrodošla, predstavnici daleko uspješnijeg aerodroma Nikola Tesla iz Beograda donirali su transportni sistem. To je rezultat specijalnih i paralelnih veza Republike Srpske i Srbije, a cilj je poboljšati uslove rada aerodroma u Mahovljanima. Spremni smo ove godine možda i da unapredimo saradnju, da postignemo jedan novi moment, odnosno da dignemo na jedan viši nivo. U sklopu toga je današnje potpisivanje, znači donacija transportni sistem. Ja vjerujem da će prostor za saradnju biti još veći, još snažniji, još obuhvatniji,
i na kraju da ćemo svi skupaj biti mnogo zadovoljniji. Kroz Banjalučki aerodrom u prošloj godini prošlo je oko 21.000 putnika, što je za 2% manje od svih aerodroma u Bosni i Hercegovini. Jasno je kao dan da se mora još mnogo raditi kako bi uopšte nekome bili konkurencija. Završili smo poslovnu godinu 2016. sa 4,9 miliona putnika. U ovoj 55. godine naša projekcija je 5,5 miliona putnika. Znači ne 5, nego 5,5. April, četvrti mjesec, nam je doneo povećanje broja putnika od 14%. Dakle, nema razloga, čarter sezona će biti odlična. Ali zato aerodrom Nikola Tesla bilježi izvanredne, čak rekordne poslovne rezultate po broju putnika, aviooperacija i u finansijskom smislu. Vi znate da je trenutno naš aerodrom u fazi investiranja od 7 miliona evra, kako bi 7 miliona maraka, ja izvinjam se, kako bi popravilo svoje uslove i bila atraktivnija i prijamčivija za aviosaobraćaj. Banjalučki aerodrom svakodnevno u prosjeku ima oko 60 putnika, što je daleko od zadovoljavajućeg. I dok se bore da skupe što više putnika, aerodrom Nikola Tesla proširuje kapacitete pa će uskoro uvesti i treći terminal. Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća u saradnji sa Gradskom razvojnom agencijom Banja Luka organizovala je infodan za privredne subjekte koji su zainteresovani za dodjelu bespovratnih sredstava iz Challenge fonda. Ukupna vrijednost programa iznosi više od 3 miliona evra, s tim da Challenge fond kroz grantove za Bosnu i Hercegovinu obezbjeđuje 2,3 miliona evra. Grant sredstva obezbjeđuje Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju, a cilj projekta je razvoj privrede i nova radna mjesta. Sredstvima Challenge fonda bit će podržane inovativne poslovne ideje, proizvodi ili usluge koje mogu dovesti do smanjenja nezaposlenosti, povećanja konkurentnosti i održivog društveno-ekonomskog razvoja. Javni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava u maksimalnom iznosu do 30.000 evra otvoren je za sve preduzetnike i mala i srednja preduzeća do 250 zaposlenih. Inovativni projekti treba da donesu određenu pozitivnu promjenu. Inovativni projekat može biti novi proizvod, nova usluga, poboljšan proces. U svakom slučaju nešto što će doprinijeti ekonomskom razvoju u našoj zemlji. Privredni subjekti moraju obezbijediti vlastito učešće od 50%. Projekat ne može trajati duže od 12 mjeseci i mora biti realiziran na prostoru Bosne i Hercegovine. I ovaj fond je dostupan i za privredne subjekte iz Švedske, tako da mi evo kroz ove infosesije preporučujemo kompanijama da ukoliko imaju već određenu saradnju sa privrednim subjektima iz Švedske, da je to još jedna dodatna vrijednost i mogućnost da zajednički apliciraju na ovaj program. Iz Agencije za mala i srednja preduzeća su objasnili da se projekat provodi na teritoriji cijele BiH, a poziv za prijavu privrednika otvoren je do 12. juna. Projekat je na nivou cijele Bosne i Hercegovine, znači jednostavno neće biti odbijeni dobri projekti i mi se čak nadamo i povećanju fonda za grantove. Radi se o projektima koji znači nešto novo i koji su razvojnog karaktera. Da su privrednici prepoznali šansu u ovom programu potvrdili su iz jedne banjalučke kompanije koja se bavi proizvodnjom i distribucijom ambalaže od papira i kartona. U ovom projektu smo prepoznali sebe i mislim da je jako interesantan i dobar projekat, pogotovo za nas proizvođače, jer možemo da napravimo svoju proizvodnju kupomirom novih i savremenih mašina. Uz subvencionisanje finansiranja novih mašina možemo i ostvariti nova radna mjesta. Navedenim projektom je predviđeno ukupno 10 infosesija na koje dođe oko 40 privrednika, što pokazuje interes kompanija da ulažu u inovacije, istakli su iz Challenge programa. Predsjednik kluba delegata Hrvatskog naroda u Vijeću naroda Republike Srpske Tomislav Tomljanović rekao je da je ovaj klub nezadovoljan što u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske nedovoljna zastupljenost Hrvata. Govoreći o sjednici kluba Hrvata na kojoj je razmatran izvještaj o radu MUP-a za prošlu godinu, Tomljanović je naveo da je problem što MUP ne daje nikakve sugestije niti preporuke kako da se to pitanje riješi, dodajući da se ne može postaviti pitanje povrede vitalnog nacionalnog interesa jer je riječ o informaciji. Broj Hrvata u Ministarstvu unutarnjih poslova je pao sa 75 na 70 osoba. To je dakle izraženo sa nekih 6,7%, tako da ukupno u Ministarstvu unutarnjih poslova ima zaposleno na svim razinama, dakle od ovih policajaca do drugih, tek 1%. Mi naravno s tim nismo zadovoljni i problem na određen način u tome što Ministarstvo ne daje nikakve sugestije, preporuke, nešto kako to riješiti. Dakle, to u principu njih ne zabrinjava.
što je tako u stanju. Praktično ne zabrinjava nikoga, vidim da ni u skupštini niko nije postavio pitanje zašto je to tako. Za 4 mjeseca ove godine na putevima u Republici Srpskoj smrtno je stradalo 28 lica, što je duplo manje nego prošle godine u istom periodu kada je bilo 56 poginulih. Na današnjoj sjednici Savjeta za bezbjednost saobraćaja u Banja Luci konstatovano je i da je smanjen broj teže i lakše povrijeđenih u saobraćajnim nesrećama. Stanje bezbjednosti u saobraćaju ove u odnosu na prošlu godinu mnogo je bolje. To pokazuju ohrabrujući podaci da je broj nesreća smanjen za 6%, a i broj smrtno stradalih je prepolovljen. Iako u Agenciji za bezbjednost saobraćaja nisu zadovoljni, bitno je da na našim putevima imamo sve manje poginulih i povrijeđenih. Veće kazne opametile su mnoge, pa je ovakav izvještaj rezultat i izmijenjenog zakona o sigurnosti saobraćaja u BiH. Znate, visoke kazne, odmah je to imalo utjecaja i na stepen vezivanja pojasa i na prekoračenja brzina, tako dalje. Pa evo jedan konkretan podatak, mi smo u 2016. godini imali oko 16 poginulih na 1000 saobraćajnih nezgoda, a ove godine imamo 8,6 poginulih na 1000 saobraćajnih nezgoda. To sasvim sigurno govori da je povećan stepen korištenja zaštitnih sistema, znači pojasa, ali da su smanjene prosječne brzine, da su manja prekoračenja brzina i da samim tim imamo smanjenje broja saobraćajnih nezgoda za nekih 6%, ali imamo daleko veće smanjenje broja poginulih i teško povrijeđenih. Iako je Narodna skupština usvojila strategiju o bezbjednosti saobraćaja, Republika Srpska kasni jer nije sve realizovano ono što je ovim dokumentom planirano. Najznačajniji prioriteti jesu stabilizovati finansiranje aktivnosti u bezbjednost saobraćaja, unaprediti i dosljedno provođenje zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima i zakona o osnovama bezbednosti saobraćaja na putevima. Sa druge strane, unaprediti rad Ministarstva unutrašnjih poslova, a posebno kroz nabavku savremene opreme za kontrolu saobraćajnih prekršaja. Tako je planirano uskoro da pored 2 mobilna dual radara bude nabavljen još jedan. I naravno, narednom periodu, u zavisnosti od priliva sredstava i više mobilnih stacionarnih radara i investiranje u informacioni sistem Ministarstva unutrašnjih poslova, tako da ćemo sasvim sigurno na taj način doprinijeti većem poštovanju propisa. Plan je i da ograničenja brzine budu usklađena sa stvarnom situacijom na putevima, jer često su ograničenja 50 na sat u nenaseljenim mjestima, na što se vozači i najviše žale. Danas je u Prijedorskom gradskom pozorištu održana komemoracija povodom smrti zamjenika gradonačelnika Drage Tadića i predsjednika gradskog odbora SNSD-a, koji je u 58. godini iznenada preminuo. Pred prepunim pozorištem na komemoraciji od zamjenika gradonačelnika Drage Tadića oprostili su se njegova rodbina, saradnici, prijatelji i saborci. Tvoje mjesto u srcima tvojih najbližih niko ne može i neće moći zamijeniti. Tvoju energiju, otvorenost, optimizam i volju za životom pamtit ćemo svi mi koji smo danas ovdje. Iskreno si radio i govorio, a to si cijenio i kod drugih. Sjećat ćemo se tebe, onog našeg Drage, koji je uvijek bio spreman za razgovor i za nesebičnu pomoć svakome. Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković u oproštajnom pismu naglasio da je Drago Tadić bio i ostao čovjek iz naroda koga su voljeli svi od onih najmlađih do najstarijih. Svi mi koji smo Dragu poznavali ne vjerujemo da ga više nema. Svi mi vjerovali smo da svojim osmijehom i smirenošću mnogo lakše podnosi životne nedaće, a nije bilo tako. Negdje u dubini njegove duše tinjava je plamen, vodila se životna borba i prestala. Komemoracije prisustvovao i predsjednik Republike Srpske i SNSD-a Milorad Dodik, koji se oprostio svoga prijatelja i kolege. Trebalo sam da budem negdje daleko odavde, a nisam htio da na ovom danu njegovog ispraćaja ne budem tu. Držao sam da se njemu zahvalim za sve. Prije svega za jednu ljudskost koju imam, širinu koju imam. Na kraju, i kad nije govorio, on je sprečavao ili podstrekavao nešto da se čini. Imao tu moć. Imao je snagu da drugima prenese svoj stav. Sada znamo svi, pogotovo njegova porodica, da je najmanje možda brinuo o sebi.
možda je trebao da učinio neke korake koji su ga mogli da stabilizuju. Ali njegov odanost obavezama koji je imao sigurno su učinile to da nije mogao da stane. Drago Tadić, član SNSD-a od 1998. i kao član stranke, na lokalnim izborima tri puta je biran za odbornika u Skupštini grada Prijedora, dok je u dva navrata u opštim parlamentarnim izborima biran za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Od 2009. bio je predsjednik gradskog odbora SNSD-a Prijedor, a od 2016. bio je i zamjenik gradonačelnika Prijedora. Drago Tadić je bio oženjen i otac troje djece. U mjesnoj zajednici Velika Ilova, zaseok Trivalići, završeni su radovi na izgradnji javne rasvjete. Riječ je o ugradnji lampi na postojeće betonske stubove niskonaponske mreže. Također završeni su i radovi na rekonstrukciji postojeće javne rasvjete uz magistralni put M16-1 Klašnice Prnjavor-Derventa, dionica kroz naseljeno mjesto Naseobina Lišnja. Radi se o zamjeni 29 rasvjetnih tijela jer su ista bila neispravna zbog tehničkih nedostataka u konstrukciji. Radovi su finansirani iz opštinskog budžeta u sklopu plana kapitalnih ulaganja, a izvođača radova je preduzeće MIG Elektro d.o.o. Mrkonjić Grad, saopšteno iz opštine Prnjavor. Centar za djecu i omladinu sa smetnjama u razvoju budućnost u Derventi obilježili su danas krsnu slavu Svetu braću Ćirila i Metodija. Priređen je kulturno-umjetnički program u kojem je učestvovalo nastavno osoblje i učenici škole, te da je obavljen slavski obred. Bogat kulturno-umjetnički program i ove godine uveličao obilježavanje krsne slave Centra budućnost Derventa, a koga su pripremili učenici i korisnici ove ustanove. U školskoj 2016. i 2017. godini osnovnu i srednju školu pohađa 51 učenik i 21 korisnik u dnevnom centru, kaže direktor ove javne ustanove Vladan Popović, dodajući da se pozitivno poslovalo, ali i organizaciono. Tako da nam se i u neku ruku i obim posla, ako se to tako može reći, povećao, ali mislim da smo se i organizacijono i na svaki drugi način dobro poredali i da to ide solidno. Predsjednik Saveza slijepih Republike Srpske Branko Susić, koji je prisustvovao svečanosti, ocijenio je da nema dovoljno brige države za populaciju slijepih. Smatramo da bi društvo trebalo imati više sluha, više razumevanja i više podrške, kako podršku pojedincima, tako i organizacijama čije interese upravo i zastupaju. Mislim da u svakom slučaju trenutno stanje kakvo je, možemo reći da je zadovoljavajuće, ali bi da bilo vrlo dobro i odlično, treba daleko više. Ustanova je osnovana 1. oktobra 1947. godine pod nazivom Zavod za slijepe i slabovidne budućnosti i taj naziv je zadržala do 22. oktobra 2012. kada dobija sadašnji naziv. Djelatnost ustanove obuhvata osnovno i srednje obrazovanje i vaspitanje slijepih i slabovidnih učenika i učenika sa višestrukim smetnjama. S obzirom da je javna ustanova budućnost jedina ustanova u Srpskoj za obrazovanje i vaspitanje slijepih i slabovidnih učenika, obezbeđuje se smještaj, ishrana, primarna zdravstvena zaštita te kulturno-zabavne i rekreativno-rehabilitacione aktivnosti za učenike. Bogatim kulturno-zabavnim programom Krsnu slavu i Dan škole Svetog Ćirila i Metodija proslavili su učenici i nastavno osoblje osnovne škole Vuk Karadžić iz Petrova. Krsna slava osnovne škole Vuk Karadžić iz Petrova Sveti Ćirilo i Metodije bila je povod da učenici tradicionalno prirede kulturno-zabavni program u kom su svoj talenat pokazali recitatori, vokalni solisti, folkloristi, članovi plesne sekcije. Iskoristili smo dakle priliku da time učenici pokažu svoje dostignuća u prethodnih godinu dana što su radili što se tiče zalaganja u vannastavnim aktivnostima. Ovom prilikom smo također nagradili učenike koji su postigli zavidne rezultate na školskim, opštinskim, regionalnim takmičenjima u prethodnoj školskoj godini, kao i učenike koji su talentovani u likovnim i literarnim stvaralaštvima. S obzirom da je školska godina na samom kraju, ovom prilikom sumirani su i rezultati rada i uspjeha. Možemo reći da prethodna školska godina je bila jako uspješna što se tiče realizacije i nastavnih planova i programa i zalaganja učenika i nastavnika. Također smo zadovoljni i većim brojem upisanih prvačića za narednu školsku godinu, što pokazuje da ipak naš kraj i naša škola ima dobru perspektivu i da obećava dobru budućnost svima nama.
A najbolji uspjeh ne samo u ovoj školskoj godini, nego u proteklih 9 godina ostvario je maturant Mihajlo Maksimović, koji je nakon bodovanja proglašen za učenika generacije. Od samog prvog razreda počeo sam dobro učiti i to se pokazalo i u daljim razredima. U svakom razredu sam prolazio sa peticom, nijednom nisam imao zaključnu četvorku i to je dovelo do ovoga. Za nastavak planiram upisati srednju građevinsku, mislim da naravno da ću uspjeti i smatram da ću i tu biti jedan od boljih učenika. Planiram i fakultet upisati, ali zato još rano pričati. U ovoj školskoj godini nastavu u osnovnoj školi Vuk Karadžić Petrovo pohađa ukupno 188 učenika, od čega 162 u centralnoj školi i 26 u područnim odjeljenjima u Poričini i Krtovi. U Republici Srpskoj danas je prije podne bilo suvo, a tokom dana nestabilno, sa čestim pljuskovima i grmljavinom, ponegdje je bilo uslova za lokalne nepogode sa gradom. Sutra nas očekuje pretežno oblačno, svježije sa mjestimičnom kišom koja će ponegdje biti i obilnija. U Republici Srpskoj sutra ujutro i prije podne oblačno u većini predjela uz mjestimičnu kišu koja će ponegdje biti jača i obilnija. Tokom dana na sjeveru će doći do prolaznog prestanka padavina i raslojavanja oblaka, da bi popodne bilo sa pljuskovima kada će s kišom biti na jugu istoku. Prema večeri prestanak padavina u većini predjela. Vjetar umjeren sjeverozapadni. Najviša dnevna temperatura danas se kretala od 20 do 25 stepeni. Sutra jutarnja temperatura od 8 do 13, najviša dnevna od 16 do 21 stepen. U petak ostaje svježije, pretežno oblačno vrijeme, a kiša slaba, povremena i lokalnog karaktera u sjevernoj polovini zemlje. Dnevna temperatura od 16 do 21 stepen Celzijusov. U subotu prijepodne sunčano, tokom dana promjenljivo uz uslove za pljuskove, uglavnom na sjeveru, sjeveroistoku i istoku, dnevna temperatura od 15 do 20 stepeni. U nedjelju prijepodne sunčano, a tokom dana uz umjerenu oblačnost, najviša dnevna temperatura od 18 do 23 stepena Celzijusova. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Cvijanović nema odgovora na upitnik Europske komisije. Za akcize potrebna većina u parlamentu BiH. Oslobađajuća presuda za novinare Elta TV. Derventa, radnici Unisa i dalje bez plate, traže stečaj. Jako nevrijeme jučer pogodilo pojedine dijelove Srpske. Britanija, nivo prijetnje od terorizma kritičan, raspoređuje se vojska. Sutra oblačno i svježije, mjestimično kiša. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.